Rat ne predvidio. Ja bih istakao jednu izjavu 90. godina ili karikaturu kada je Jasusija kaže šaljite bombe, a Agata Kristi šaljite humanitarnu pomoć. Ovo što se dešava na istoku, što je uvaženi Šuvaković rekao, Izrael, znači rukovodstvo Izraela, takozvano Kosova, Ukrajine, ništa to oni ne provode, oni samo ništa to ne planiraju, nego planiraju Amerikanci. Oni su samo izvršitelji određenih naloga. 7. oktobar je režija da se okrene protiv Palestinaca, međutim vlast u Izraelu učinila ono još teže nego što je činio Drugom svjetskom ratu prema njima. Niko ne reaguje da je oko preko 40.000 ljudi ubijeno u blisko dole Palestinaca. I kad je bilo pregovora posle 7. oktobra oko talaca, odnosno zatvorenika, djeca u zatvorima Izraela pre 7. oktobra, da li je to moguće? Svijet je na to. Čudi, rekao je koliko u Somaliji gine ljudi svakodnevno, međunarodnu zajednicu, to ne interesuje. Ujedinjene nacije su izgubile svoj legitimitet moćnicima preko onih 5 principa da vladaju, da se rat više. Amerikanci u velikoj, i Trump je fino rekao, nažalost što je shvatio, vjerovatno da je to, da se treba okrenuti nacionalnim interesima, a ne međunarodnim. Imaju u 70 zemalja oko 400 baza. Ko će to da čuva? Oni su oko 350.000 pre Ukrajinskog rata imali. Ova komanda za Evropu, strategijska komanda, od tih 1 od 7 komandi imala ima pre agresije, odnosno pre specijalne operacije, pre rata u Ukrajini, 1200 ljudi u štabu, a za Bliski istok 1900. Za svaki kontinent, ko će to da održava? Jer, odnosi u svim imaju 52 države, kakvi su odnosi među njima? I sada, ako se rat proširi, pa i da se ne proširi, ko će da čuva te baze? Da li će te države u tim bazama više da budu njihovi prijatelji? Tako da je situacija veoma složena. Hitler je rekao 1941. godine da će na proleće, odnosno se tiče u Rusiju, Rusija je došla u Berlin. Rekao sam za Švedsku, rekao sam za Franca ili za Napoleona kad je rekao da je kolos na glinenim nogama taj kos rušiti, a Rusi su ušli u Pariz. Tako da je situacija složena. I ovo što je rekla kandidat za predsjednika, tačno je, jer Izrael je produžena ruka Sjedinjenih Američkih Država na Bliskom i Srednjem Istoku. Vodili su ratove da bi prvo nisu utvrdili taj jugoistočni dio evroatlantskog kontinenta. Iako su vodili ratovi Irak, Iran, i da ne nabrajamo sve te ratove, dve agresije na Irak. Steven Kizer je napisao knjigu Svrgavanje puča i revolucije. Kako su Amerikanci menjali režime od 1897. koje godine kad su oslobodili Havaje, odnosno uništili domoroce, pa do prve agresije na Iran. Tako da Amerika sad u jednoj situaciji više njena moć opada. Neće možda bude sila koja će diktirati u međunarodnim odnosima ponašanje. I sada ipak treba se okrenuti jer vjerovatno će doći do sukoba i unutar same Amerike.